Još jedna hladnjača kiparske firme u Inđiji. Privatizacija radiotelevizije Stara Pazova. Sufinansiranje farmi krava. Inkluzivno obrazovanje u školama, zakonska obaveza. Osnovna škola Jovan Popović iz Inđije realizuje projekat u borbi protiv narkomanije. Nova pobeda odbojkaša Inđije. Jutro maglovito i hladno, tokom dana oblačno, moguća slaba kiša. Nemoj se terati! Nema! Nisi ni za što. Nema! Tiže! Stigla struja! Ajde, silazi, sad će ručak! Krađa električne energije je opasna po život i može dovesti do ozbiljnih povreda. I bolova svaki put. Krađa struje je krivično delo. Elektrovojvodina. Sam početak 2015. obeležiće nova investicija u Inđiji. Reč je o proširenju kapaciteta kiparske kompanije Kostas A. Zaharija, koja će u industrijskoj zoni graditi novu hladnjaču u kojoj će zaposlenje naći oko 150 radnika. Podsećamo, kiparski investitor već poseduje jednu hladnjaču, a izgradnja nove počeće sredinom januara. Vrednost investicije je između 3 i 5 miliona evra. Hladnjača je nekada bila u vlasništvu Ukusa u Železničkoj ulici. U Inđiji posluje oko 2 godine i proširenjem kapaciteta želi da proširi svoju delatnost, a pored prerade mesa postoji mogućnost da se iz Inđije izvozi i zamrznuto voće i povrće. Ova hladnjača biće prva greenfield investicija u 2015. godini. Novinu potvrđuje pomoćnik predsednika opštine Inđija zadužen za ekonomski razvoj i poljoprivredu Srpko Medenica. U ovom trenutku imamo zaposlenih 250 naših sugrađana. Takođe, na nedavno završenom sajmu u Parizu, jednom od najvećih sajmova prehrambene industrije, dogovorili smo novu investiciju u našem gradu, takođe plod zajedničkog rada predsednika opštine i mene. I evo sad mogu zvanično kažem, negde u januaru počeće radovi još jedne kiparske kompanije na izgradnji fabrike koja će zapošljavati stotinjak radnika i takođe reč o prehrambenoj industriji. Članovi opštinskog veća Ruma usvojili su nacrt odluke o budžetu opštine za 2015. godinu. Odluka je rađena po novom modelu programskog budžetiranja. Prihodi i primanja su projektovani na oko 1,5 miliona dinara, rashodi i izdaci takođe, a ukupan fiskalni deficit nakon korigovanja iznosit će 22,7 miliona dinara. Predsednik opštine Ruma Slađan Mančić smatra da je novi budžet planiran na realnim osnovama i da je bilo krajnje vreme da se prekine sa praksom takozvanog naduvavanja budžeta. A 1. januara na snagu stupa odluka Gradskog veća Sremske Mitrovice, doneta na poslednjoj sednici po kojoj se redovnim platišama lokalne komunalne takse otpisuju 10% zaduženja za tekuću godinu. Navedenim izmenama grada Sremska Mitrovica želi da stimuliše obveznike lokalne komunalne takse da uredno izmiruju svoje obaveze i spored na poreska davanja po tom osnovu kako bi ostvarili umanjenje obaveza u narednoj godini za 10%. Na spisku od 502 preduzeća za privatizaciju nalazi se i RTV Stara Pazova. Tržišna utakmica, ako ne pre, najkasnije biće završena sredinom iduće godine kada će se saznati ko je novi vlasnik. Postoje dva zainteresovana subjekta koji bi da kupe radioteleviziju Stara Pazova. Jedan je poslao ponude za više subjekata privatizacije, a jedan koji je zainteresovan za privatizaciju po principu strateškog partnerstva. Potvrđuje vršilac dužnosti direktora Miloš Lazić. Procenjena vrednost je 5,4 miliona dinara, odnosno 47 hiljada evra, a ona ne podrazumeva nekretnine RTV, već celokupnu opremu. Sve dozvole koje radiotelevizija poseduje i brend. Privatizacija se sprovodi na osnovu zakona koji je usvojen po hitnom postupku u avgustu ove godine i na osnovu koga se sprovodi privatizacija 502 firme u Srbiji, među kojima je i oko 80 lokalnih i regionalnih glasila.
Direktor Lazić ne isključuje mogućnost da već 15. jula iduće godine RTV Stara Pazova prestane da postoji i da informiše građane, ali izražava nadu da takvog ishoda privatizacije neće biti. Fondacija Ana i Vlade Divac, Unikredit Fondacija i Unikredit Banka raspisuju javni poziv za dodelu bespovratnih sredstava u okviru konkursa Ideja za bolje sutra. Na konkurs mogu da se prijave socijalna preduzeća, kolektivi koji ostvaruju prihode proizvodnjom i prodajom robe i usluga i koja imaju socijalni cilj kao glavni razlog ekonomske aktivnosti, preduzeća koja reinvestiraju deo svog profita radi dostizanja socijalnog cilja i male zadruge, udruženja građana, društva sa ograničenom odgovornošću, zanatske radionice. Konkurs je otvoren do kraja godine. Pokrajinski sekretarijat za energetiku i mineralne sirovine raspisao je javni konkurs za dodelu bespovratnih podsticajnih sredstava za sufinansiranje realizacije projekata energetski održivih farmi mlečnih krava. Sredstva za sufinansiranje realizacije projekta planirana su finansijskim planom Pokrajinskog sekretarijata za energetiku i mineralne sirovine za 2014. godinu. Bespovratna podsticajna sredstva koja se dodeljuju mogu se koristiti za sufinansiranje realizacije projekata zemljoradničkih zadruga, registrovanih poljoprivrednih gazdinstava, privrednih društava i preduzetnika sa sedištem na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine, registrovanih za uzgoj goveda i proizvodnju mleka. Sredstva koja se dodeljuju se mogu koristiti za sve vrste građevinskih radova, kupovinu polovne opreme i materijala, poreze, carinske, uvozne i ostale vrste administrativnih taksi. Neki od ciljeva projekta su unapređenje i osavremenjivanje poljoprivredne proizvodnje kao i povećanje konkurentnosti poljoprivrednih proizvoda. Ukupno planirana sredstva za raspodelu iznose 30 miliona dinara, a rok za podnošenje prijave je 20. decembar 2014. godine. Među opštinama koje su na spisku za podelu 120 montažnih kuća nalaze se i tri sa teritorije Srema. Javni poziv je otvoren do petka 19. decembra. Javni poziv za rešavanje stambenih potreba izbeglica dodelom montažnih kuća u Rumi, Sremskoj Mitrovici i Staroj Pazovi završava se 19. decembra. Ovo je akcija u kojoj bi trebalo da bude rešeno pitanje za 120 porodica podelom isto toliko montažnih kuća. Akcija se sprovodi na osnovu sporazuma koji su potpisali Banka za razvoj Saveta Evrope i Republika Srbija. Uslovi za dobijanje su da su osobe izbegle usled događaja između 1991. i 1995. godine i time stekle status izbeglice. Također, potrebno je da podnosioci zahteva poseduju zemljište na kome je dozvoljena individualna stambena gradnja. O zahtevima će odlučivati Komisija za izbor korisnika preko Komesarijata za izbeglice i migracije u roku od 45 dana od dana objavljivanja javnog poziva, a prijava se dostavlja Komesarijatu. U Sremskoj Mitrovici na konkurs Regionalni stambeni program pod projekat Socijalno stanovanje u zaštićenim uslovima prijavilo se 87 izbeglih lica, a samo 40 će moći da potpiše ugovore. Izgradnja stanova planirana je sljedeće godine. Na teritoriji grada Sremska Mitrovica trenutno živi oko 5000 izbeglih lica. Osnovna škola Jovan Popović iz Inđije dobila je sredstva od Pokrajinskog sekretarijata za sport i omladinu povodom konkursa za borbu protiv droge. Ova škola je jedna od 18 institucija koje su dobile sredstva. Projekat Živi zdravije, živi pametnije predviđa edukaciju i predavanje mladima, kao i upoznavanje sa štetnostima narkomanije. Direktor škole Borka Popović kaže da je realizacija već počela, a sljedeća predavanja će biti organizovana u saradnji sa MUP-om, Centrom za socijalni rad, Domom zdravlja. Također, roditelji će biti aktivno uključeni kao bitan faktor u odrastanju. Taj problem droge i narkomanije u početku je problem pojedinca, kasnije postaje problem porodice, ali na kraju dođe da bude problem šire lokalne zajednice. Ciljevi prevencije i ciljevi vaspitanja i obrazovanja su komplementarni i zato smatramo da je škola idealno mesto da deca dobiju pravu informaciju i da razviju stavove i zdrave životne veštine. Ukupna sredstva dobijena po konkursu iznose 150.000 dinara. U osnovnoj školi će biti organizovana tribina, a osim edukacije i borbe protiv droge, svi učesnici realizacije projekta se nadaju da će se akcija proširiti na celu opštinu Inđija i da će se druge institucije priključiti. Nijednom detetu ne sme da bude uskraćeno pravo na učenje.
Inkluzivno obrazovanje je zakonska obaveza u Srbiji i u istorijski značajnom zakonu o obrazovanju iz 2009. godine zahteva se puna inkluzija dece koja su nekada intelektualno propadala van obrazovnog sistema. Zahvaljujući lokalnoj samoupravi u Pećincima koja je izdvojila sredstva za angažovanje personalnog asistenta, Luka Krstić, učenik drugog razreda osnovne škole Dušan Jerković Uča u Šimanovcima, koji nastavu pohađa prema posebnom programu inkluzivnog obrazovanja, od ove školske godine ima i adekvatnu i stručnu pomoć u učenju. U toku prošle školske godine, usled specifičnih potreba u radu sa detetom, učiteljici je bio potreban saradnik, tako da je tada pomoć pružala učiteljica angažovana na radu u školskoj biblioteci. Ove godine su angažovanjem personalnog asistenta stvoreni bolji uslovi za nesmetano napredovanje deteta. Prema rečima učiteljice odeljenja, prisustvo personalnog asistenta uz dete koje uči po prilagođenom ili izmenjenom programu mnogo znači i samom detetu, ali i nastavniku koji tako može kvalitetnije da se posveti svim učenicima. Kao personalni asistent sa Lukom radi Marija Ljubinković. I ona je prezadovoljna Lukinim postignućima. Pored Luke Krstića, koji nastavu pohađa prema izmenjenom programu, u Šimanovačkoj školi prema prilagođenom programu uče 23 učenika. Opština Pećinci finansira radove na adaptaciji predškolske ustanove Vlada Obradović Kameni u Pećincima. Adaptira se prostor od 60 kvadrata koji je bio neiskorišćen i u koji će biti premeštena trpezarija, dok će od prostora iz kog se premesti trpezarija biti napravljena radna soba za novu grupu mlađeg uzrasta u okviru celodnevnog boravka. Otvaranjem nove grupe bit će ukinuta lista čekanja koja trenutno postoji. Završetak radova se očekuje za 10 dana, a svakako i do kraja godine. Opštinski odbor Srpske radikalne stranke Inđija održao je danas konferenciju za medije na kojoj je najavljena promocija knjige lidera te stranke. 17. decembra u 18 časova organizuje se tribina, to jest promocija knjige doktora Vojislava Šešelja posvećena Republici Srpskoj Krajini, gde će uglavnom govornik biti doktor Vojislav Šešelj, i tog dana pozivamo sve članove Srpske radikalne stranke, simpatizere kao i obožavaoce doktora Vojislava Šešelja, poštovaoce, da tog dana dođu u kulturni centar da zajednički pozdravimo pobednika Haškog tribunala. Na programu naše televizije emitovan je serijal emisije Kulture interneta između vezivanja i povezivanja scenarista Aleksandra Mijalkovića. Od izuma telefona, internet je najveći izum u oblasti sredstava za komunikaciju. On je ogromna biblioteka informacija koje se nigde drugde ne mogu naći. Ali internet je također i divlji zapad gde ima malo pravila, a i ona postojeća često se krše. Produkcija radio televizije Mega iz Inđije, prva repriza, 5 epizoda u toku novogodišnjih dana. Od pojavljivanja famoznog troznaka sa 3W 1991. godine do danas, internet je postao mnogo više od tehnološke igračke. Internet podrazumeva da se pojavljuje u svim sferama, pa i u sferi kulture, i to je bila osnovna ideja vodilja za ovaj serijal emisija pod nazivom Kultura interneta od vezivanja do povezivanja, u kojem gostuju ljudi iz različitih kulturnih sfera. Prilikom pisanja scenarija za emisiju vodio sam računa o tome da gosti budu iz različitih oblasti, od škole preko psihologije do sveštenstva i oblasti umetnosti, tako da sve to praćeno anketama, šta mi zapravo znamo o internetu i koliko ga koristimo, čini osnovno telo ove emisije, koja će, nadam se, ako ne razrešiti neka pitanja, a ono bar otvoriti neka zanimljiva pitanja za razgovor. Još jedan sportski vikend je iza nas. U nastavku Srema danas donosimo vam vesti sa najzanimljivijih događaja. Odbojkaši Inđije u 9. kolu Superlige Srbije ugostili su u sportskoj hali u Inđiji ekipu Mladi radnik iz Požarevca. Inđijci su na kraju meča slavili pobedu 3-0 po setovima 25-20, 25-21, 25-23. Sa nova 3 boda Inđija sada ima ukupno 10.
Judo klub Ruma izborio je plasman u Superligu Srbije, osvojivši prvu judo ligu. Takmičenje je održano u Zrenjaninu, a Rumljani su u polufinalu pobedili Radnički iz Beograda. U finalu, posle neizvesne borbe, pobeđen je domaćin Proleter. Ovo je istorijski uspeh za judo klub Ruma s obzirom da nikada od svog osnivanja klub nije uspeo da se plasira u najviši rang takmičenja. Odbojkašice Mladosti izgubile su u Inđiji poslednju utakmicu jesenjeg dela sezone ženske odbojkaške druge lige Sever. Futoška ekipa FOK bila je bolja 3-0 po setovima 19-25, 20-25 i 19-25. Sledi pauza, a nastavak prolećnog dela prvenstva počinje u februaru. Posle nedelju dana porasta vodostaja reke Save kod Sremske Mitrovice, od danas je nivo u opadanju. Na koti je od 455 cm i očekuje se da već sutra bude niži za 10 cm. Tome je doprineo suv, sunčan i topao vikend i ove sedmice relativno lepi decembarski dani. U utorak umereno do potpuno oblačno, posle podne sa slabom kišom u zapadnim i severnim, a uveče i u noći ponegde i u ostalim krajevima zemlje. Minimalna temperatura 6, najviša dnevna do 13 stepeni. U sredu oblačno, mestimično sa slabom kišom, uveče na višim planinama sa susnežicom i snegom. Krajem dana prestanak padavina i smanjenje oblačnosti, prvo u Vojvodini. U četvrtak umereno oblačno sa sunčanim periodima, samo će pre podne na istoku i jugu biti pretežno oblačno ponegde sa slabom kišom. U petak i subotu toplo, u subotu krajem dana na severu, a u nedelju i u ostalim predelima doći će do prolaznog naoblačenja, mestimično sa kišom, na planinama i sa susnežicom i snegom. Jutarnje temperature od 3 do 6, maksimalne dnevne, u sredu 8, četvrtak 9, petak i do 14 stepeni. Usled očekivane biometeorološke situacije, izvestan oprez se savjetuje astmatičarima i kardiovaskularnim bolesnicima. Od meteoropatskih reakcija moguća je glavobolja. Još jedna hladnjača kiparske firme u Inđiji. Privatizacija radiotelevizije Stara Pazova. Sufinansiranje farmi krava. Inkluzivno obrazovanje u školama, zakonska obaveza. Osnovna škola Jovan Popović iz Inđije realizuje projekat u borbi protiv narkomanije. Nova pobeda odbojkaša Inđije. Jutro maglovito i hladno, tokom dana oblačno, moguća slaba kiša. Gledali ste Srem danas u 18 časova. Reprizu možete pogledati večeras u 9:30 i sutra ujutru u 7:30. Emisiju možete slušati i na radiju Mega u 16 časova. Hvala na pažnji. Nemam! Ma nemam! Nema struje! Jesi više povezao? Nemoj se terati! Nisi, ni za što. Nema! Tiže! Stigla struja! Ajde, silazi, sad će ručak. Krađa električne energije je opasna po život i može dovesti do ozbiljnih povreda. I bolova. Svaki put. Krađa struje je krivično delo. Elektrovojvodina.